Tradicionalno su vlasnici oružja u Sjedinjenim državama bili muškarci bijelci koji su živjeli u ruralnim dijelovima zemlje. Ali to se sada mijenja dok pripadnici manjinskih grupa sve više kupuju oružje. U prodavnici Jimmy Sports na Long Islandu u Njurku vlasnik Jay Zeng vidi promjenu. A lot of Asian come here and they buy Ovdje dolazi dosta Azijata koji kupuju oružje i oni sada znaju da mogu kupiti oružje ako su legalni stanovnici Njurka, kaže Jay Zeng. On dodaje da Azijati dolaze u njegovu radnju dijelimično jer su preplašeni povećanjem nasilja protiv zajednica Amerikanaca azijskog prikla potaknutog pandemijom covid -a. Ali ne radi se samo Amerikancima azijskog prikla. Prema podacima Nacionalne fondacije za streljačke sportove, u 2020. je vlasništvo nad oružjem povećano za 58,2% među afroamerikancima i 49% među hispanoamerikancima. Damon Finch, instruktor za rukovanje oružjem u Newburgu u New Njujorku, također kaže da je strah od nasilja motivirajući faktor. The of the Floyd Sve su to potakli incidenti kao onaj sa George Floydom, zatim pokret Black Lives Matter, kao i naravno COVID, gdje su se mnogi ljudi osjetili ranjivim. Imali su oružje, a nisu ga znali koristiti na odgovarajući način i one traže priliku da više nauče, kaže Damon. Pink Pistols, grupa vlasnika oružja koji pripadaju LGBT zajednici, navode da se članstvo i u njihovoj grupi povećalo posljednjih godina. Od 400 miliona komada oružja u Sjedinjenim državama, 98% je u rukama civila. A to dolazi uz veliku cijenu ljudskih života. Više od 45.000 ljudi je umrlo od povreda od oružja u Sjedinjenim državama 2020. prema podacima Centra za kontrolu i ispriječavanje bolesti. Zagovornici kontrole oružja naglašavaju važno istraživanje u medicinskom žurnalu New England, u kojem se povlači jasna povezanost između oružja kod kuće i povećane mogućnosti za nasilje oružjem. David Yamane proučava američku kulturu oružja. Ako ljudi nisu upoznati sa tim kako da na odgovarajući način koriste oružje, Ako im je oružje nova stvar i ako ne znaju kako se ono koristi, mogli bi vidjeti povećanje slučajnih pucnjava, kaže David Yamane i dodaje da nema dokaza koji bi nagovještavali da više legalnih vlasnika oružja smanjuje stopu kriminala. Pa ipak, vlasništvo nad oružjem u Sjedinjenim Državama i dalje raste, dok sve više ljudi odlučuje da će im oružje pružiti sigurnost za njih i njihove obitelji, bez obzira na rasu ili identitet.